Nakon usvajanja etičkog kodeksa na 28. redovnoj sednici, odbornici Skupštine opštine Modriča vodili su diskusiju po pitanju predloga odluke o usvajanju rebalansa budžeta opštine za tekuću godinu. Nakon usklađivanja budžetskih sredstava i budžetskih izdataka, budžetski okvir sa 15 890 000 maraka povećan je na 16 644 000. Odbornici su većinom glasova usvojili ovaj predlog. Razlog je značajno povećanje rashodovne strane i to sam danas rekao. Dakle, troškovi su značajno povećani i cijene usluga kojima se koji opština koristi tokom godine od raznih dobavljača su značajno porasli. Pokušali smo i uspjeli smo i drago mi je da to mogu ovdje danas da konstatujem da ćemo ovu godinu, dakle, budžetsku završiti na način da nismo zakasliniti u bilo kojem momentu i segmentu u isplati svih onih obaveza koje su išle ka radnicima, ka zaposlenim u smislu i poreskih davanja i neporeskih i ono što je veoma važno da su socijalna davanja i bit će do kraja godine blagovremeno prema svim korisnicima isplaćena. Dakle, sa te strane mogu biti apsolutno zadovoljan, međutim, i rekao sam ovdje to i ponavljam, da nisam, da ipak ovaj rebalans budžeta ne oslikava onu našu pravu ideju koju smo počeli sa početka godine. Niko nije mogao da predvidi ovakva poskupljenja i vjerojatno naša kapitalna ulaganja bi bila još veća nego što je to u toku ove godine i realizovano. Odbornici su razmatrali i usvojili predlog odluke o dodjeli na privremeno korišćenje objekta kafe poslastičarnice javnom preduzeću Gradski bazen za potrebe obavljanja registrovanih delatnosti i u cilju stvaranja uslova za odvijanje radno-okupacione terapije za lica ometena u razvoju, kao i zapošljavanju lica i članova porodica lica ometenih u razvoju. Također su usvojeni i predlozi odluka o načinu i uslovima dodjeli u zakup poslovno-preduzetničkog centra Jabučik prikupljanjem pisanih ponuda putem javnog oglašavanja radi organizovanja otkupa, skladištenja i prerade voća i povrća i ustupanju na privremeno korišćenje objekta školske dvorane u mesnoj zajednici Kladari Donji, ovoj mesnoj zajednici radi zadovoljavanja zajedničkih potreba meštana. Jednoglasno je podržan i nacrt programa rada Skupštine opštine Modriča za narednu godinu. Utvrdili smo nacrt programa rada Skupštine opštine za narednu godinu. To je važno jer ćemo stvoriti uslove nakon rasprave da program rada usvojimo u decembru i moram da pomenem da su svi stvoreni uslovi da se pristupi rasprave o nacrtu budžeta u skorom vremenu i u decembru usvajanju budžeta za narednu godinu. Dakle, izvršili smo osnovne zakonske obaveze i zadatke. Mislim da ćemo to kvalitetno sve uraditi. Ulazimo spremni u narednu 2024. godinu. Na dnevnom redu našao se i predlog odluke u izmeni i dopuni odluke o komunalnoj naknadi. Prema ovoj izmeni posebno se uvodi komunalna naknada za proizvodnju nafte i naftnih derivata, kao i promet nafte i naftnih derivata sa pripadajućim bodovima za navedene delatnosti. I ova tačka usvojena je većinom glasova.